surove, surove stvarnosti, samo ne poput tkivo literature, zapravo pokazuje kako je upravo slovo u svim njegovim manifestacijama uvijek poticajno za velika književna djela. Treba mi odmah reći da je zapravo na tom 44. natječaju bio i nagrađen, dobio je treće mjesto uz akademika Luku Paljetka i rediteljicu Irenu Škorić. I odmah je zapravo na to prvo čitanje bilo jasno da smo dobili ono punokrvno Branko Pričaša i to čovjeka koji će zapravo svojim pogledom na svijet pisane riječi donijeti nešto posebno. Večernji list od 1964. dakle to je zaista godine su prošle, ima natječaj za kratku priču i ono što je vrlo jedinstveno u tom natječaju je da bez njega je nemoguće ispričati priču o povijesti književnosti u našoj zemlji, zbog toga je te 64. godine u našoj književnosti jednostavno ne postoji kratka priča. Ne postoji forma koju tada njeguju brojni svjetski književnici, dakle priča koja stane na jednu stranicu novina. Kod nas se pišu romani, pišu se novele, ali ne i kratke priče. Tada se u Večernjem listu okuplja grupa mladih književnika, među njima je gospodin Tomislav Sabljak, koji je od te 64. godine do danas selektor i zapravo duša te naše kratke priče. Neću otkrivati, ali kad uzmete ovu zbirku u ruke, bit će vam puno toga jasnije. Naime, naslovna priča nije nikakav horor, nije nikakav krimić, naslovna priča je ljubavna priča. Isto kao što je zapravo priča Happy New Year, priča o smrti. Ono što uopće ne očekujete, to ćete uvijek pronaći u pričama Dimitrija Popovića. I ono što je posebno važno za njegov stil je da on piše na način kao što veliki slikari slikaju. Piše u slojevima, piše u značenjima i te slojeve treba zapravo postepeno otkrivati. Ono najvrednije u tim pričama su zapravo emocije koje budi u čitatelju. Po čijem je vrhu kao kakav ukrasni vijenac bila položena gusto isprepletena bodljikava žica, prošarana otpalim smeđim listovima divlje kestena koje je s drvoreda pred zatvorskom zgradom nanio vjetar. Po sredini je stajao crni drveni podij, izdignu tri stube od kamenom pobrođane površine. Na podiju se nalazila giljotina.